Lijepi pozdrav svima iz slagalice, dobrodošli u novi video. Današnja tema je organizacija papira sa posebnim osvrtom na 4 najčešća izvora najvećih problema sa svim kućnim papirima. Dakle, ne samo o onom otpadu o kojem sam već govorila nešto u svojim videima, bit će govora i o tome, međutim da pobrojim, naglasim i objasnim uzroke i moguća rješenja za 4 najčešća izvora papirnatog kaosa u svakoj kući, u svakoj prosječnoj obitelji. Pa idemo redom. Prvo govorimo o uputstvima i garancijama. Dakle, u onim uputama za korištenje većine uređaja koje zapravo imate u kući, koje dakle dobivate kupnjom svakog takvog uređaja, a ako se radi o onima koji su pod garancijom na određeni period, onda su tu i garancije, odnosno takozvani jamstveni listovi. To je najčešće u papirnatom obliku, prema tome dolazi do gomilanja te vrste papira i vrlo često ljudi, to u praksi vidim, naime nemaju uopće kontrolu ni pregled nad tom vrstom papira koje dakle svakodnevno u kući imamo, ali ih svakodnevno ne koristimo. Dakle, treba ih pametno arhivirati. Druga kategorija koja predstavlja velik problem su računi. Dakle, isto nešto s čime se zapravo svaki pojedinac i onda svaka prosječna obitelj, svaki dom susreće na mjesečnoj, a čak i na češće vremenskoj bazi. Dakle, radi se o nečemu što se ne mora nužno čuvati u papirnatom obliku, međutim i dalje imamo problema sa takvom vrstom papira, da li iz razloga što ljudi ne znaju digitalizirati, ne žele, ne mogu, ne stignu, nije to sada niti važno. Važno je da je taj papir problematičan jer veže za sobom financijske posljedice koje mogu biti itekako ozbiljne. Treća kategorija koja je vrlo česta kao izvor problema sa papirima u svakoj kući je zapravo kućna arhiva koja obuhvaća sve ono o čemu ću danas nešto više reći, a to znači zapravo jedinstveno mjesto na kojem čuvate sve ono što vam je važno za svakog člana obitelji, dakle za pojedince, isto tako i za funkcioniranje kućanstva, a da bude pregledno i da zapravo u svakom trenutku znate gdje se to nalazi. Četvrta kategorija je ona koja zapravo se tiče svega što sam do sad spomenula, a to nije ništa drugo nego papirni otpad. Međutim, on ulazi na različite načine u naše domove i bilo bi dobro znati neka nepisana pravila. Pa ako sada govorimo o nekakvim temeljnim, dakle onim prvim koracima koje možete napraviti za svaku od spomenutih kategorija, to bi bili sljedeći koraci. Što se tiče uputstva i garancija, najvažnije je zapravo da imate pod kontrolom za sve one uređaje koji jesu došli s nekakvom garancijom, da li ona uopće još vrijedi, dakle koji je rok te garancije, kada ona ističe ili ako je već istekla. Da biste to znali, naravno morate napraviti temeljito raščišćavanje te kategorije papira, pokušati digitalizirati ono što možete, međutim znamo da za neke stvari to i nije moguće ili jednostavno, ali u svakom slučaju da imate pregled nad onime što želite zadržati nakon što ste raščišćavanje obavili. To zapravo znači da trebate baš poput ukupne kućne arhive i ovu arhivu, dakle svih uputstava i garancija, imati urednom i trajno određenom na jednom praktičnom mjestu. Ovdje vrijedi zapravo pravilo koje vrijedi za arhiviranje svih važnih papira, a to je pravilo okomitog, odnosno vertikalnog spremanja. Dakle, nemojte koristiti ladice, nemojte stavljati papire vezane za vaše kućanske i ostale važne, dakle, uređaje jedne na druge, nego ih stavljate okomito, dakle u nekakav fascikl ili registrator. I ono što je posebno korisno pritom je da u takvoj arhivi obilježite za svaku, dakle ne znam, to može biti one najlonske košuljice u kojoj će za svaku biti papiri za određeni kućanski uređaj, napomena, odnosno posebna naljepnica sa godinom isteka garancije ili možda čak i točnim datumom. To su ovako vrlo mali, naizgled neznatni detalji, međutim koji spašavaju situaciju. Znamo i sami što se kućanskih uređaja tiče, dakle ili radnih, ako imate recimo u prostoru kao ja, kod kuće, evo sad smo u mom malom uredu, printer, kompjuter ili bilo što slično, kvarovi se dešavaju u nezgodnom trenutku, treba znati što poduzeti, treba znati i uostalom koga nazvati ako je uređaj još pod garantnim rokom. Druga stvar koja je važna za račune, dakle druga kategorija točnije, računi u papirnatom obliku,
Što više uspijete digitalizirati ovu kategoriju papira, smanjujete količinu papirnatih računa koje morate arhivirati. Naravno da to ne odgovara svima, nismo svi kompjuterski vješti, ne želimo uostalom svi imati takvu vrstu evidencije, pa onda ostaju ovi papirnati odresci, odnosno one potvrde plaćenih računa koje moraju imati svoje mjesto i naravno morate u svakom trenutku imati pregled nad onime što ste platili i što još niste. Vezano za ovu kategoriju koju još niste platili, toplo preporučam vrlo jednostavan savjet, a to je uvijek imajte neplaćene račune na nekom vidljivom mjestu. Dakle, neka vam to trajno mjesto bude vidljivo iz jednostavnog razloga što će vas podsjećati da te račune trebate platiti ukoliko iz bilo kojih, najčešće izvanrednih okolnosti, vam ta evidencija jednostavno izmakne iz vaše osobne kontrole. Zaboravite rokovnik, jednostavno desi vam se da ne upišete podsjetnik ili u mobitel alarm kada zapravo trebate ići platiti račune. To sad ima malo veze sa detaljnijom i boljom vještinom organizacije vremena i važnih zadataka, ali dogodi se, a kad se to dogodi, kao što sam rekla, kod računa je to posljedica financijske prirode i nije nimalo bezazlena. Zbog toga postoje, ja ću vam staviti ovdje ispod ovog videa nekoliko konkretnih linkova na video koji sam već snimila gdje možete vidjeti točne proizvode i korake kako si tu priču cijelu maksimalno pojednostaviti. Evo samo jedan od detalja mojih proizvoda. Sad smo u mom malom uredu, dakle klasični stalak za pisma, koja evo danas ne pišemo baš pisma, ali za neplaćene račune u formatu evo ovih standardnih uplatnica idealan, stoji na mom radnom stolu. Dakle, gdje obavljate nekakvu aktivnost, pogotovo mi koji smo na internetu, plaćamo račune internetom, dakle sasvim je prirodno da ti neplaćeni računi stoje ovdje. Evidencija neplaćenih računa je ono što je presudno, kao što sam rekla, ali fizičko mjesto, mjesto papira kao neplaćenog računa u papirnatom formatu je presudna da se oni ne zagube, dakle da ih zaboravite platiti ili da dođe do nekakvih zateznih kamata i ozbiljnijih problema. Treća kategorija o kojoj želim reći nešto je naravno kućna arhiva. Dakle, tu onda osim uputstva i garancija i osim neplaćenih, odnosno plaćenih računa, govorimo zapravo o svemu ostalome što je za kuću važno, za pojedince. Tu je medicinska dokumentacija, tu su važni osobni dokumenti, dakle domovnice, svi mogući dokumenti vezani za nekretninu u kojoj živite, za kredit ako ste u kreditnom odnosu i tako dalje. Opet vertikalno, okomito slaganje nakon temeljitog raščišćavanja i o tome možete nešto više saznati, odnosno konkretne korake kako to učiniti na linkovima koje ću vam priložiti ovdje ispod videa. I za kraj, da bi sve ovo skupa što sam sada pričala bilo jednostavnije, trebate konačno, ako još niste, uvesti maksimalnu kontrolu nad od sad pa nadalje unošenjem svega onoga što u kuću možda u papirnatom obliku uopće ne mora niti ući. A to znači ne samo papirnata ambalaža, to su svi mogući leci reklamni, čak i ono što dobivamo prikriveno kao zapravo papirni otpad jer nas uopće ne zanima i ne mora nas zanimati, a sastavni je dio nekakve redovne pošte koju primamo. Pa tako možda primate obavijest iz banke, ali onda iza toga idu koje kakve reklame. Dakle, to je nešto što se sortira, što se pročita i ako ne plaćeni račun morate staviti u ovaj stalak koji sam malo prije pokazala. Ono drugo što se u toj koverti našlo, a ne zahtijeva dalje vašu pažnju, sigurno nećete čitati i trebati ide odmah u papirni kućni otpad. Za to, opet link ispod ovog videa, pogledajte točno kako sam to organizirala u svojoj kući, dakle nikakva velika mudrost, radi se naravno o odvajanju, radi se o malom kućnom reciklažnom centru ili kako god ga želite nazvati. U svakom slučaju prošli smo evo 4 kategorije, dakle uputstva i garancije kao nešto o čemu morate voditi računa, računi, plaćeni, neplaćeni, dakle jedna kompletna evidencija, kućna arhiva koja uključuje i sve ostale važne papire, i mali kućni reciklažni centar. Ako ove 4 kategorije u papirnatom obliku u svojoj kući na svakodnevnom nivou uvedete pod kontrolu, dakle imate uvijek pregled nad time što je bitno, što nije bitno i gdje što stoji,
Bit će vam puno lakše onda i nakon upotrebe neke stvari vratiti na mjesto i naravno imati prostor za ugodno boravljenje i stanovanje, a ne kao skladište papirnog kaosa. Želim vam jednostavnost, želim vam što lakše i što uspješnije organiziranje i za ostale savjete nemojte zaboraviti, ako još niste, pretplatiti se na moj kanal, dakle klik na ovaj crveni gumb subscribe i označite ono malo zvono da vam te obavijesti stižu u vašu notifikaciju. Lijepi pozdrav iz slagalice, do idućeg videa.